Čarobni bunar želja jedna je od predstava u kojima će ovog leta uživati mališani sa teritorije Staropazovačke opštine, jer dečije kulturno leto u organizaciji Centra za kulturu počinje 11. jula upravo izvođenjem ove predstave. U Novim Banovcima i u Novoj Pazovi će biti dečije predstave, pa se nadovezuje vikend petak Stara Pazova, to je već ustaljeni nekako termin, svaki drugi petak u toku leta je dečija predstava, a u Novoj Pazovi nam je igrani film dečiji, pa u Staroj Pazovi onda imate u subotu igrani film sa početkom od 20:30 časova, pa na kraju i u Golubincima ovog leta počinjemo sa letnjim bioskopom. Sve predstave i filmovi su besplatni jer generalni pokrovitelj ove manifestacije je opština Stara Pazova. Na platou u Novoj Pazovi za 12. jul je najavljena projekcija filma Aladin, koji stiže na gradski trg u Staru Pazovu u subotu, a u nedelju film Hrabri Petao uveličat će seosku slavu u Golubincima. Stari Banovci također imaju bioskopsku projekciju, oni su imali i prošlog leta, Nova Pazova i Stara Pazova. Ali evo, pošto imamo problem sa neki način sa Belegišom, Belegiš ove godine možda biti oštećen što se tiče dečijeg programa, kod njih su uvijek bile dečije predstave, zbog renoviranja škole i svih radova koji se tamo dešavaju nismo u mogućnosti da realizujemo programe, pa smo se eto odlučili da u Golubincima u školskom dvorištu, evo sad nadovezuje se na taj njihov Petrovdan i ošte svo dešavanje narednih par dana u Golubincima, mi ćemo nedelju začiniti jednim lepim dečijim filmom. Letnja šetnja u večernjim satima mališana sa njihovim roditeljima svakako može da bude ulepšana posetom najavljenim programima koji su prilagođeni njihovom uzrastu kako bi ih edukovali, zabavili, ali i ukazali na prave vrednosti.